Desetine puta je Ćiro bio na fejsu, intervjui uživo prije utakmice, gost uživo, čak je došao iz Zagreba 12. godine da snimi reklamnu kampanju za one utakmice koje je fejs prenosio, a nakon kojih smo, nakon svih pobjeda, otišli na svjetsko prvenstvo. Nekako je zaista bio našeg tima dio. 2009. godine u Genku smo noć prije utakmice, dok igrači treniraju na tribinama, pričamo Ćiro, veliki Šljivo, veliki Sušić, ali sad, ja, Maki. Raspravljaju oni o taktici, ja šutim, pita me kako bih ja igrao sutra. Ja kažem rukometno, kako, zašto? Zato što nemamo šta izgubiti, moramo samo pobijediti. Ja bih samo napadao kada mi ni neriješeno. Ništa ne znači. I bolje se razumijem u napadačku rukometnu nego li u tu defanzivnu fudbalsku taktiku. Sutra CD, ova emisija sa stadiona, prije utakmice, Ćiro kaže da ide u napad. Ja sam mu predložio čak da ide sa dva napadača. Iako igramo protiv Velike Belgije, kod njih kući, uživo kaže on, sa četiri sine, sa četiri napadača. I damo Belgijancima četiri gola. Sva četiri zabiju četiri napadača, koji i nisu svi napadači. Čudesan čovjek. Evo, poštovani gledaoci, puni se polagano stadion. Nešto sporije to ide na istočnoj tribini, pa i na ovoj sjevernoj jug je pun, prepun Bosanaca i Hercegovaca. Jeste dobro? Pa malo sam nervozan i zato se odmah ispričavam svima onima koji će možda to konstatirati. Ako kažem neku glupost, da mi se ipak oprosti, da. Ja da sam sportski novinar, ja bih s vama doživio nervni slom. Vi u pola sata date pet sastava, pa onda kažete bit će ovi, pa bit će oni, pa bit će ovako, pa bit će onako. I evo, definitivno prvi put da čujemo ko večeras igra. Ma, već sam ja vas malo prije čuo na ovu primjedbu, nije to baš tako. Na bokovima su Ibričić i Bajramović i u špici napada Džeko i Muslirović. Znači, ipak sa dvojicom napada? Sa dvojicom, ne sa dvojicom, da. Sa četvoricom. Ova dva bočna će... Jeste, oni će stalno participirati naš napad, tako da mi smo ipak napravili formaciju, uvjereni da smo stanoviti autoritet i da nemamo pravo tu na neku obrambenu taktiku koja bi protivniku unaprijed dala stanovitu prednost. Ja imam apsolutno povjerenje u ekipu koja će istrčati za koji čas. Šta ste im kazali? Šta ćete im reći sada prije početka utakmice? Čujte, ja imam jednu veliku hipoteku prema ovom divnom narodu i želim komunicirati njima tu hipoteku i nemamo pravo da razočaramo toliko brojne naše suportere koji su došli iz svih ćoškova Evrope da bi nas bolje... 600 iz Amerike. 600 iz Amerike avionima. Eto tako, znači ne samo iz Evrope, nego s cijele planete. Da. U svakom slučaju to je jedna obaveza, to je jedna moralna obaveza. I ja se nadam da ih nećemo razočarati, jer jedno je sigurno da će moji dečki, naši dečki, uistinu dati svoj posljednji atom energije. Da probamo da samo malo demistificiramo taj posao selektora, odnosno čovjeka, taktičara, stratega kakav ste vi. Ako naši igraju sa dvojicom u napadu, a imamo najave da će Belgijanci igrati sa trojicom u špicu, šta se dešava na terenu? Čujte, to je takozvana taktika. Dobro. Ona je sistem. To je sistem koji ste vi malo čas evocirali. On u biti nema neki vitalan utjecaj na ono što se dešava na terenu. Bitna je koncepcija. Mi smo ušli u ovu i moramo ući u ovu utakmicu kao autoritet. Bez obzira kako smo mi postavili našu formaciju, ona mora činiti sve da stvorimo jednu ravnotežu, da ne dozvolimo da budemo dominirani, jer imamo, hvala Bogu, kvalitetu za takvu vrstu zahtjeva. Logično je da ja suviše poznam njihovu snagu, da ne bi rekao otvoreno da bi bio zadovoljni sa neodlučnim rezultatom. Sigurno je da ćemo mi činiti sve, ako nam se ukaže prigoda, da pobjedimo. Ali velim, sa neodlučnim rezultatom, s tim da moramo pobijediti u Zenici, mi bi praktički otvorili širom vrata za svjetsko prvenstvo. Imperativ je večeras da budu borbeni. To vam ja obećavam. To je ono jedino što vam mogu obećati. Još
još jednom Ibričić, ima ovde Vedade prostora na levoj strani, to se lako može očeti. Odavde sa komentatorskog mesta Misimović, u njegovom stilu dobra lopta, Muratović, Muratović, Džeko, Džeko, Džeko u šestestesu, Džeko, Caca, Njavolička, kakva prilika! Nastavlja se napad naše reprezentacije, Džeko, gol, gol, Džeko, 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 Dijamantu, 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 Bosna vodi, Bosna vodi, Bosna vodi. 1-0 za Bosnu i Hercegovinu. Vedade, moram da te zagrlim i Sejde. Tu je i naš Sejde, Teftedarija. Sa nama ovde na komentatorskom mestu. Edin Džeko. Sjaj, sjaj, bosanski dijamantu. Sjaj, majstore. Bosna i Hercegovina vodi u Genku sa 1-0. Edin Džeko je strelac. Peti gol Džeke. Peti gol Džeke u kvalifikacijama. Ravo je Bajramović u šestestercu i Panđa je otišao tamo, samo je Nadarević trenutno na centru i Berberović blizu njemu. Misimović, Čansa, gol! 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 Bosna, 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 Vedo, Vedo! Bosna i Hercegovina vodi 2-1. Bosna, mi Bosanci, zmajevi, zmajevi, Bejka vodi 2-1. Bosna i Hercegovina vodi 2-1. Ništa nije mogao da uradi Stajnen. Miske izveo, Vedo, analiza. Miske izveo ovaj slobodan udarac. I pogledaj šta se dogodilo. Pa, pa hvalili smo ga. Celu utakmicu Sanela Ljakića, pa evo zašto je zaslužio. Pohvale, bravo Bosanac, bravo Sanele Ljakiću. Idemo, momci. Džeko, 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 Bajramović, Bajramović, Bajramoviću, Bajramoviću, Bajramoviću. Bosna, Bosna vodi 3-1. Bosna i Hercegovina, Bosna i Hercegovina. Zlatane, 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 zlatni čire Bosanski. 3-1, 3-1. Ma radujte se svi Bosanci i Hercegovci. Koliko vas godiva? 3-1, 3-1. Bajramović, Bajramović! Fino iz prve, pa hajmo četvrti, pa hajmo četvrti! Pa majstore, pa majstore! Tu svjestane, pa svjestane! 4-1 za Bosnu! 4-1 za Bosnu i Hercegovinu! Misimoviću, Misimoviću! Svjetkane! 4-1! 4-1 za BiH!